Odlukom Skupštine opštine Tuzla od 15. aprila 1975. godine imenovan je inicijativni odbor za osnivanje univerziteta sa 104 člana i predsjednikom, akademikom Ismetom Mujezinovićem. Sporazum o udruživanju univerzitet potpisan je 18. novembra 1976. godine u Sarajevu, a svečanost povodom početka rada održana je 18. decembra u Tuzli. Naučno-nastavni proces danas se izvodi na 12 fakulteta i jednoj akademiji. Obilježavanje 43. godišnjice bilo je prilika da se istaknu najbolji studenti, oni čiji je prosjek ocjena iznad 9,5. Završila primijenjenu matematiku na Univerzitetu u Tuzli i moj trud i rad je nagrađen danas sa zlatnom plaketom. Ja sam trenutno sada na master studijima u Njemačkoj i već vidim da ovaj trud i rad ovdje što sam uložila da mi puno znači i tamo i da se mogu sad i tamo boriti dalje sa njihovim sistemom. I ove godine imamo 5 zlatnih studenta koji su ostvarili, znači prosjek tokom cijelog školovanja veći od 9,5, što morate priznati nije lako. Probaviramo sada i 27 redovnih profesora, to su naši profesori emeritusi, dakle naši profesori koji su svoj radni vijek i svoje godine života ugradili u ovaj univerzitet i evo zahvalni smo i svojim studentima koji nas na taj način promoviraju, a i svojim profesorima također. Uz čestitke istaknuta je nužnost uključivanja univerzitetskih radnika u sve društvene sfere, a posebno jače povezivanje sa privredom. Mi smo zaista sretni da obilježavamo jednu ovakvu godišnicu, promovišemo najbolje studente, zaista jedan posebno svečan dan za evo ja bih rekla, cijeli naš kanton. Jedna poruka da puno više radimo s mladim ljudima, da puno više djelujemo na organizaciji univerziteta i da pošaljemo jednu poruku da univerzitet treba interaktivno sa privredom radi na strukturiranju novih odsjeka koji će biti potrebni našoj zajednici da bi ljudi ostali i opstali ovdje i da bi imali adekvatnu radnu snagu, visokoškolski naobrazovanu za određene sektore koje je naša privreda zahtijeva. Podsjetimo da je embrion Univerziteta u Tuzli predstavljala Viša rudarsko-tehnička škola osnovana 1958. godine na zahtjev rudnika.